Pa dobro, bilo je kvalitetni igrač. Stvarno? Ono, sad kad bi nabrajao, treba sat vremena da nabrojiš. To su ozbiljne utakmice bile. Kad uzmemo sve ekipe, ne samo Sarajevo Željo, nego smo imali Slobodu Tuzlu gdje sad sjećam, Omerova ekipa nije izgubila pola godine. Pa smo mi pobijedili nakon što 2-0, sjećaš se, nakon pola godine. To je bio niz sa Rahmetli Mustafom Mukićem. Pa to ti govorim, pa dođeš odličnim trenerom. Banović, budućnost Banović, gdje si imao majstore Špicera, imao si Mehmedović, imao si ono, Kuljaninović, imao si Čičkušić, imao si, to Soči Bojić, jel Bojić, ja se sjećam ti igrača, odeš u Bihać, gdje imaš Halim Stupac, Lukavac, Ibraković, Abdullah, ono, kad odeš pa uzmeš Slobodu, Alen Mešanović, Enes Mešanović, Omer, Velež, Soba, tako je, to su bile strašne ekipe, pa Sarajevo, Želji.